I dobro došao nastavak DFB Pokala, sad igramo meč u Augsburgu između Augsburga i Bayera iz Leverkusena. Moramo da promijenim. FCA. Da, Augsburg. Ma. Jing Dong Won 1-0, vodi Augsburg. Chicharito Hernandez, siguran, Chicharito. 1-1. Schmid za Augsburg. Oj, ovo je imao. Forwand. Bravo, Forwand. Havil Altintop ili Bernd Leno. Sigurno 3-2. Mehmedi. Brani golman. Marvin Hitz. Kakva odbrana Marvin. Ja, čovjek ko 4-2 za tim Augsburga. Augsburg je blizu. Siguran. Sad je bitno promašili oni, to je gotovo. Bayer pogodio, Augsburg je siguran četvrtfinal. Promašio je. Nastavlja se sjajni. Kampel pogodio ga, ide se nastavlja. Ne, Augsburg je prošao u četvrtfinale. Augsburg se kvalifikovao. Bayer Leverkusen je ispao za 4-3. To je bilo sve za ovu utakmicu. Doviđenja i prijatno. Vidimo se u narednoj utakmici. Darmstadt vs. Kel.